Imam Ibn Džauzi kaže, ko smatra da poslanik izlazi iz svoga mezara u Medini i odlazi na određena mjesta da bi ga ljudi vidjeli, kaže, tretira se neznalicom bez premca. To kaže ko? Imam Ibn Džauzi u svome dijelu Saidul Hatir. A Imam Sehawi kaže, što se tiče viđenja poslanika, najavi nakon njegove smrti, to nam nije preneseno do Saba, niti ikoga iz generacija nakon njih. Nije to bilo poznato. To se pojavilo kasnije, ali tako kad su ljudi počeli da zamjenjuju stvarnost sa maštom. Šejh Ibn Baz kaže, nije moguće vidjeti poslanika na javi nakon njegove smrti, iako neke sufijske neznalice smatraju da je to moguće da poslanik prisustvuje mevludima. I to je poznato kod sufije. Najviše, znači, ljudi koji streme sufizmu, oni su tih mišljenja. Ili tog mišljenja da se poslanik, da je moguće poslanika vidjeti šta na javi nakon njegove smrti. Kažu, to nije nemoguće razumom. Tako kažu. Šerijatski nije zabranjeno. Imaš dokaz da je zabranjeno? Nemamo dokaza. Da je došla zabrana šerijatski da se to može desiti tako nešto. Ili nemogućnost. Nema jasnog dokaza. Je li moguće razum? Kažu jeste. Prvo trebaš kazati ne, da bi mi kazali da je to moguće s aspekta razuma, moramo imati dokaz da mrtvi može izaći šta iz svoga kabura nakon smrti. Zato trebamo da dokaz. Kaže dalje Ibn Baz, kaže, to je kobna greška i šejtansko obmanjivanje koje se kosi sa Kur'anom, sunnetom i konsenzusom učenjaka. Jer mrtvi će izlazi svojih mezara kada nastupi sudnji dan, a ne prije toga. Jarab. I lijepi riječi. Nakon kad uzviše, kad se puhne u rog, zna se kad će ljudi izlaziti, kada će se dizati, da će izlaziti kao raspršeni, rastureni skakavci, izlaziti svojih kaburova. To je vrijeme proživljenja. Neće prije toga. Pa nije moguće, znači, da mrtva osoba ustane iz kabura i pojavi se među ljudima. A ako se to pojavi, to se može desiti. Može desiti da mi vidimo nekoga od ljudi, ili može da je to šejtan, tako da se poigrava sa ljudima, može desiti da je džin se preinačio, kao što je bilo sa slučajem sa Ibn Tejmijom, u čemu smo ranije govorili. Ali to da dolazi na javi, nekakvi tamo zikrovi specijalni, jel tako, i gdje dolaze ljudi, se iskupljaju i tako dalje. Sami taj zikr, kako zikriš, način ti je novotarski zikr. Na način kako ga praktikuju. Nije novotarski da kažeš Allahu ekber ili subhanallah. Ali jeste novotarski da vičeš Allah, Allah, Allah. To nije zikr. To nije zikr. Time se ne veliča uzvišeni Allah. Nego se veliča da kažeš Allahu ekber, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah. Time se veliča uzvišeni Allah. Ali se ne veliča da ponavljaš Allah, Allah, Allah. To nije zikr. I onda ustoji popraćeno nekakvim ljuljanjem, iskakanjem, igranjem, sve to pitanja koje nisu bila poznata ni ashabima, ni tabinima, ni tabiinima, ima Malik i Šafija i Ebu Hanife, gdje su oni proveli svoj život, Ahmed u fikhu, a nisu nikad znali da se boji ljuljati prilikom zikra i tako dalje. To sve neispravni postupci i ja ne mogu, moj razum ne može pojmiti da može u takve halke doći poslanik i sjediti svojim tijelom, a nije došao kod imama Ahmeda gdje se govorilo kala Allah, kala Rasulullah. Imama Buharije koji je išao preko Dunjaluka da sakupi hadise i svoj život izlagao. Ali eto, svako ima pravo da šta? Da odluči kojim će putem krenuti. A najbolji put je put selefa. I ko se njime zaputi, neće pogriješiti. Grešaka će biti. Ali je odabrao pravi put u kome će on moći pogriješiti. Jer to je jasno. Razlika je velika, ti pogriješiš, a ti na pravom putu, i da ti pogriješiš, a ti negdje u stramputici. A što se tiče viđenja poslanika u snu, pa to je moguće u bilo koje vrijeme i to je moguće svakome. To se podvrgne hadisima, opisi koga si vidio, šta si vidio, ali tako i
ono što ti je rečeno u snu, opet se vraća nazad na šta? Na dokaze i to je to. جمال الوجود بذكر الإله وتصفو الحياة بنور هدى